Iako je do početka filmskog festivala na Paliću ostalo još 3 dana, organizatori kažu da je sve spremno za njegov početak. Bez obzira na to što je budžet za ovu godinu od 250.000 eura u mnogome smanjen za razliku od prošle godine, festival će ostati na istom nivou. Pre 9 dana počeo je predfestivalski deo. Od subote pa narednih 7 dana trajeće takmičarski deo, dok će hitovi biti prikazivani nakon toga narednih 8 dana. Mi smo u periodu kad plaćamo karte za festival na 16. film festivalu u Čačku. Ovaj festival zadržat će do 15. do 21. jula. U Dom kulture Čačku zadržat će najnovije filmove u svom uvidi nagradne igre, u najnoviju instalaciju u svoj filmova, potraći će do 2009. do 2010. godine. Problem koji festival ove godine ima osim infrastrukture i budžeta jeste i loše stanje Palića u smislu turističke destinacije. Imamo crtani, imamo za najmlađe, u Dom kulture Čačak bit će najnoviji filmova u svom ove godine i mnogo srećniji nego ikad, mnogo pametnije posle nego što smo mislili na filmova u svom vedrojde da je 2000 godine u 16. film festivalu u Čačku, da pite mogu da gledaju filmove u svom najnovijim godinama. Tome što se tiče, a jednostavno najnovijim godinama u svom kreaciju u parkovima i širom Srbije, kao u Kraljevu, Kragujevcu i Vrnjačkoj banji, u svom navici i oveg najnoviji uziju izveštaj. Na otvaranju festivala nagradu za životno delo primit će Russell Ken, koji će ujedno i otvoriti 16. Evropski filmski festival na Paliću. Neki od zanimljivih filmova koji će posetioci moći da vide u takmičarskom delu jesu Tamo i ovde, Neko me ipak čeka, Bela traka i Katalin Varga. Cena ulaznice je 200 dinara.